الحمد لله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, našem gospodaru, jednom kome pripadaju život i smrt. Donosit će salavate na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Rekao je uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu: Estaizu billah, Muhammedu Rasulullah, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. A Muhammed je Božji poslanik, a oni koji su sa njim strogi su prema nevjernicima, a blagi su u međusobnom odnosu. Ovaj ajet svakako ima u njegovoj univerzalnoj praksi dvije vrijednosti. Ima am značenje koje se odnosi na poslanikov umet i za sva vremena, a ima i has značenje, posebno značenje koje govori o poslaniku i o njegovim savremenicima, odnosno ashabima koji su živjeli sa njim i u njegovom vremenu. Uzimajući u vidu njegov univerzalni značaj, svakako i mi koji živimo vjekovima poslije života poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ne samo hronološki, nego i tekako smo dio ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Naš ustav je Kur'an, a naše živote poistovjećujemo trudeći se da slijedimo praksu Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Od Mukatila ibn Sulejmana se bilježi predaja da je Musa alaihi salam rekao Allahu Đelešanuhu: Gospodar moj, u pločama vidim ummet koji će se biti kod Allaha Đelešanuhu kao povlašćen. Vidim ummet koji će imati pravo na šefaat, zagovor, i za koje će se zagovarati, pa ih učini mojim ummetom. Na što Allah dželle reče: to je ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zatim Musa reče: Gospodar moj, u pločama vidim ummet koji će se boriti protiv onih koji su u zabludi i koji će ubiti Dedžala, pa ih učini mojim ummetom. Gospodar reče: to je ummet Muhammeda alejhi selam. Zatim Musa reče: Gospodar moj, u pločama vidim ummet koji će se čistiti vodom i prašinom, pa ih učini mojim ummetom. Gospodar mu reče: to je ummet Muhammeda alejhi selama. A onda Musa reče: Gospodar moj, u pločama vidim ummet koji će dijeliti sadaku i koristiti se njome. Do poslanstva Musa alejhi selama sadaka je bila način prezira i svi su je prezirali. Pa Gospodar reče: to je ummet Muhammeda alejhi selama. Između ostalog, da ne bih previše nabrajao, kaže Musa alejhi selam: Gospodar moj, u pločama sam vidio ummet gdje će 70.000 ljudi ući u džennet bez polaganja računa. Gospodar mu reče: to je ummet Muhammeda alejhi selam. Sve ove kategorije koje Musa
alejhi selam naveo, a koje će biti odlika poslanstva Rasuli Emina, pečata svih vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, je nešto sa čime mi živimo, imamo u svaki našoj praksi i svakako ponosimo se, izvršavamo sve ono što je poslanik radio, činio, govorio ili pak šutnjom odobrio da neko i to radi. Živjeti u vremenu koje je prepuno turbulencija znači živjeti u bogatstvu mišljenja, u bogatstvu, ne bih rekao rasprava, ali u bogatstvu podjela. I među nama je aktualan trend da mi forsiramo i želimo imati uticaj onih koji dolaze sa strane ili pak žele nam nametnuti svoje mišljenje. Svakako, kao vjernici, poštujemo svačije mišljenje, ali volimo i cijenimo svoje. Poštovana braćo i poštovane sestre, ja ću vam navesti samo nekoliko kratkih primjera koje su odlika naše ljubavi prema Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kako u obligatnim dužnostima, prakticiranju, tako i u tradiciji. Sjetite se samo da Islam nije ovdje od juče, da je Islam ovdje preko 600 godina i da ga mi volimo, čuvamo i prakticiramo. Reći da neko više ili pak manje voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem jednako je reći kao ono kada je sin rekao svojoj majci, kada je Nana pogrdila svoje unuče, pa je on kazao: o majko, ti ne znaš kako se odgajaju djeca. Ili pak reći kako niko ne zna kako se voli svoja hanuma, ili pak kako se voli svoje dijete. Ljubav treba svakako pružiti, ljubav treba svakako ukazati, ali ljubav treba i u pravim vrijednostima demonstrirati. Generacije koje su bile prije nas su itekako to pokazivale. Navešćemo neke za nas ne tako prijatne događaje u historiji. Sjetite se muslimana Kolašina, sjetite se muslimana Nikšića, Mojkovca, Šahovića, sjetite se svih šehida Previje, sjetite se Bojana Nokšiću, Bojana Pepićima i onda onima koji ne misle dobro islamu recite: a ko su bili oni nego oni koji su voljeli svoju vjeru i koji su voljeli svojeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uživjeli u duhu islama i onako kao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem među nama živ. Da vas Allah dželle ve ala obilato nagradi. Amin.